Nova grupa zaposlenih u Zvorničkoj bolnici primila je prvu dozu ruske vakcine Sputnik. Vakcinacija zaposlenih u Zvorničkoj bolnici se nastavlja. Još 55 medicinskih i nemedicinskih radnika primilo je prvu dozu ruske vakcine Sputnik. Vakcinacija je prošla uredno bez nekih tegoba. Nadam se da će svi zdravstveni radnici i svi zaposleni u bolnici primiti vakcinu, jer smatram da je to savremena tekovina civilizacije. Vakcine su spasile svet, tako da trenutno je to jedino oružje u borbi protiv koronavirusa. Vakcinu je primio i Ivan Popović, direktor Zvorničke bolnice. Izuzetan podatak jeste da su 64% ljekara u bolnici Zvornik do sada primili vakcinu protiv koronavirusa COVID-19. Također naglasiću da nastavljamo i dalje sa imunizacijom, to jest vakcinacijom naših zaposlenih radnika. Za 7 dana idemo dalje, nastavljamo, nećemo stati naravno dok god ima zainteresovani, a izuzetan je veliki odziv zaposlenih u bolnici u Zvorniku. Do sada je u Zvorničkoj bolnici vakcinisano 60 zaposlenih, 40 je primilo Sputnik, dok je 20 vakcinisano u Srbiji kineskom vakcinom Sinopharm.